Predstavnici inicijative za razvoj i saradnju IDC i grada Pirota podelili su 10 ugovora za subvencije za samozapošljavanje korisnicima programa Reintegracija 2. Subvencije se realizuju kroz nabavku mašine i opreme za otpočinjanje sobstvenog posla, mentorsku podršku, savjetovanje i monitoring. Iznos subvencije po grantu je 3000 evra. Ugovore je dobili 8 poslodavaca koji subvencije dobijaju za otvaranje 9 novih radnih mesta na kojima će zaposliti kandidati iz teže zapošljivih kategorija. Subvencije su u mašinama i opremi u iznosu od 3750 evra po novo otvorenom radnom mestu. U pitanju su domaća radinost, apartman. Kupit ću ono što mi je neophodno da bi poboljšalo malo uslove za rad apartmana. Imam vulkanizersku radnju u Pirotu u cilju proširenja asortimana usluge. Želim, to jest uzeo sam od reintegracije, koliko su dali, 3750 euro, znači mi da uzmem još dve dizalice i da napravim još jedan objekat pored kako bi proširio da bude to servis mehaničarskih usluga i još mnogo toga, ali za sad je samo mehaničarske usluge. Pa meni je prvo drago zato što je moja poslovna ideja zapravo pre par meseci bila samo u fazi ideje, sada uz pomoć podrške programa reintegracije ta neka poslovna ideja se u stvari je uznapredovala korak dalje, što znači da ću ja u narednom periodu registrovati agenciju za organizovanje događaja, odnosno event centar koji će se baviti pružanjem usluga organizovanja različitih vrste proslava, konferencija, korporativnih događaja. Program Reintegracija 2 na teritoriji Pirota realizuje se 3 godine u nekoliko faza. Ima 3 komponente, a podelom ovih ugovora polako se završava realizacija prve mere, kaže gradonačelnik Vladan Vasić. Ukupno je 35 korisnika dobilo podršku za samozapošljavanje. Pored toga bilo je 19 poslodavaca koji su u radni odnos na kraći ili duži vremenski period primili 39 lica i još mnogo korisnika je imalo druge vrste podrške kao što je prekvalifikacija. Dakle, ukupno 105 korisnika koji su se zaposlili na duži ili kraći vremenski period, koji su osnovali svoje biznise i koji su se prekvalifikovali, su došli do toga da se ekonomski osnaže. I u ove namene je zajedno sa reintegracijom, odnosno sa SBO-om, utrošeno preko 250.000 eura. Dakle, ljudi iz Pirota imaju šansu, mogu kroz različite fondove da pokušaju da tu svoju ideju i šansu ostvare i realizuju. Različitim projektnim aktivnostima u Pirotu će do kraja projekta biti podržano oko 500 korisnika u cilju jačanja njihovog ekonomskog i društvenog položaja. Osim ovih ekonomskih grantova, ja bih samo dodao, imamo i druge aktivnosti, imamo veliki broj radionica, do kraja projekta će biti preko 400 radionica sa decom koje su kreativne, koje su edukativne, koje su sve zanimljivije i sve popularnije. Osim toga imamo 2 lokalne inicijative. Lokalni partner na realizaciji projekta je Udruženje građana Trnipe. Nosilac projekta je nemačka organizacija ASB, implementacioni partner IDC. Projekat Reintegracija 2 traje do aprila 2025. Vrednost projekta je 400.000 evra.